Humanitarna organizacija Stara Raška Prijepoljskoj bolnici donirala 7 kompjutera neophodnih za primjenu integrisanog zdravstvenog informacionog sistema. U tropskim danima ne izlagati se pretjerano suncu i povesti računa o ishrani i odevanju. Savjet je doktorke Elvire Strujić. Na 53. Mosi u Rogatici Prijepolje će predstavljati 110 sportista i sportiskinja koji se takmiče u 9 sportova. U utorak sunčano sa temperaturom oko 34 stepena. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Humanitarna organizacija Stara Raška donirala je po 7 kompjutera bolnicama u Prijepolju i Priboju i 5 isturenom odjeljenju u Novoj Varoši. Ova računarska oprema je neophodna kako bi u ovim zdravstvenim ustanovama počela primjena integrisanog zdravstvenog informacionog sistema. Predstavnicima ovih zdravstvenih ustanova uručeni su u subotu u ispostavi Humanitarne organizacije Stara Raška u Prijepolju. Integrisani zdravstveni informacioni sistem obezbeđuje jedinstvo podataka u zdravstvu, a što omogućava lakše i bolje planiranje u ovoj oblasti i povećanje kvaliteta usluge pacijentima. Ja prvo da se zahvalim humanitarnoj organizaciji Stara Raška na ovoj donaciji koja nama puno znači. Nama će nedostajati još nekoliko kompjutera da bi sve ambulante u bolnici Prijepolje imale kompjutere da bi što bolja bila komunikacija između primarne i sekundarne zdravstvene zaštite. Zahvaljujući programu DILS, računarsku opremu su dobili svi domovi zdravlja na području Zlatiborskog okruga, opremljena je i opšta bolnica u Užicu, a nedostajala je bolnicama u Prijepolju, Priboju i Novoj Varoši. Bolnica Priboj je počela sa primjenom integrisanog zdravstvenog informacijalnog sistema, sa dobijanjem ovih računara će početi i bolnica Prijepolje i onda možemo da kažemo da ceo zdravstveni centar i sve zdravstvene ustanove, 3 bolnice i 10 domova zdravlja je implementirao ili, tačnije rečeno, implementira integrisani zdravstveni informacioni sistem. Najzaslužnije što je računarska oprema stigla u zdravstvene ustanove ove 3 opštine je Prijepoljka doktorka Zaga Popadić. Naglašava da je pomoć zdravstvu samo jedna od oblasti delovanja humanitarne organizacije Stara Raška, koja broji oko 3000 članova i članica i čiji rad pomaže oko 200 pravnih subjekata. Jedan od prvih zadataka je naša humanitarna i socijalna pomoć, briga o mladima, briga o svakom našem članu. Zatim mi delujemo briga o ekologiji, delujemo, jedan od zadataka je i naš infrastruktura, pomoć privredi, poljoprivredi i tako dalje i tako dalje. Osobe sa ovog područja obolele od teških bolesti poput leukemije i ostalih karcinoma također imaju veliku podršku tokom lečenja u referentnim ustanovama u Beogradu. Naši pacijenti kada dođu u Beograd, mi preuzimamo munjevite akcije za njihovo zbrinjavanje, za njihovu materijalnu pomoć, za njihovu podršku u svemu u Beogradu. Humanitarna pomoć pojedincima namenjena je pre svega članovima i članicama organizacije i doktorka Popadić poziva građane i građanke da postanu članovi ovog humanitarnog udruženja. Važna je i saradnja sa lokalnom samoupravom. Mi ćemo pomoći rad fondacije, pomoći ćemo i nabavku i opremanje i doma zdravlja i bolnice. Ne samo sredstvima iz lokalnog budžeta, nego svojim kontaktima, vezama sa svim donatorima koji deluju na ovom prostoru i u Republici Srbije. Za dosadašnju podršku i dobročinstvo Pribojskoj bolnici zahvalnice organizaciji Stara Raška, koju je primio zamjenik predsjednika upravnog odbora Milojko Obućina i doktorki Zagi Popadić, uručuje direktor ove ustanove Jasmin Kotovskić. Svjetski dan stanovništva obeležava se 11. jula. Ustanovile su ga Ujedinjene nacije 1989. godine kako bi se skrenula pažnja na važna pitanja poput planiranja porodice, siromaštva, rodne ravnopravnosti. Ove godine posvećen je osnaživanju tinejdžerki.
U saopštenju Kancelarije stalnog predstavnika Ujedinjenih nacija u Srbiji, koje prenosi Tanjug, ukazano je da se tinejdžerke širom sveta suočavaju sa većim i ozbiljnijim izazovima od svojih muških kolega, a da u mnogim zemljama porodice devojaka kao i njihove zajednice smatraju da su one spremne za brak, trudnoću i porođaj kada uđu u pubertet. Upozoreno je da adolescentkinje u našoj zemlji manje koriste kontracepciju u odnosu na starije žene, te imaju ograničeno znanje iz oblasti seksualnog i reproduktivnog zdravlja. Izazovi i prepreke sa kojima se suočava jedna tinejdžerka umnožavaju se ako je ona pripadnica nacionalne manjine, živi u selu ili siromašne porodice, što je delimično slučaj i u Srbiji, stoji u saopštenju. Meteorolozi za naredne dane najavljuju tropske vreline. Kada temperatura prelazi 35 stepeni, a nemoguće je izbeći izlaganje suncu, potrebno je posebno obratiti pažnju na ishranu i oblačenje, savjet je doktora. Vrtoglavice, zujanje u ušima i aritmija uobičajene su pojave tokom vrelih letnjih mjeseci. Među prvim savjetima koji doktori daju kako bi se vrućine što bolje i bezazlenije podnele, jeste da se izbjegava sunce u periodu od 10 do 18 časova. Ono što bi savjetovala jeste da pacijenti uzimaju što više tečnosti, da ta tečnost bude, znači, u obliku supe, u obliku vitamina, da bude bogato mineralima također, da to bude neka lagana ishrana, znači mediteranska ishrana gdje je više, znači, tu ribe, piletine, onda da uzmeju više voća i povrća. To bi bio ovako savjet za šire, pogotovo širu populaciju, a pogotovo hronične pacijente. Jako je bitno da odeća bude adekvatna i obuća, znači da se biraju prirodni materijali, znači pamuk, svila, svetlije boje, da pacijenti budu zaštićeni, pogotovo glava, znači sa šeširićima, sa nekim laganim letnjim kapama. Jako je bitno i da nose zaštitne naočare koji imaju negdje faktor zaštite UV 400 da zaštite oči, jer to zračenje može da bude jako štetno, pogotovo za ljude koji nose sočiva. Posebna pažnja potrebna je i u saobraćaju. Visoke temperature ne pogoduju starim osobama, a posebno hroničnim bolesnicima. Kod srčanih bolesnika u ovom periodu velike vrućine nose, mogu da nose rizik od aritmija koje mogu da se završe sa fibrilacijama i kasnije sa ubrzanim srčanim radom, s fibrilacija i sa egzitusom, i zato treba voditi računa da oni posebno, znači, ispoštuju sav ovaj režim, znači kako ishrane, tako i boravka u određenom periodu dana vani. Mladi, znači, njima preporučujem odlazak na bazen, odlazak u reke, na more, banje. Sunčane dane prate i poljoprivredni radovi na kojima je angažovan veliki broj osoba, od kojih je najviše uposlenih u malinjacima. Kako bi izdržali svakodnevnu izloženost suncu u najtoplijim satima, treba da se pridržavaju savjeta naše sagovornice. Sve ovo što sam rekla, počev od da piju vodu, da to uzimanje tečnosti bude češće, da obrok započnu ako je moguće sa nekom supicom, pa makar iz kesice koja se može napraviti na brzinu na nekom rešou, što više voća, što više povrća, sveže, pa eto i te maline koje beru kad se operu, one su bogate jako vitaminom C. Kako reagovati u slučaju ako neko kolabira i padne? Ako je neko već pao, doživeo kolaps, ostaviti ga u ležećem položaju, samo ga staviti u bočni položaj da ne bi jezik zapao u ždrelo, podići noge pod uglom od 45 stepeni, dati ako nešto imamo slatko i pozvati hitnu pomoć. S obzirom da se približavamo polovini jula, a tropske vrućine su tek pred nama, savete doktora i mere predostrožnosti svakako bi trebalo poslušati i primijeniti kako bi bez zdravstvenih tegoba prebrodili vrele letnje mjesece. Poznato po svojim prirodnim lepotama, planinsko selo Kamena Gora postaje prepoznatljivo i po sve većem broju cvetnih dvorišta. Jedno od njih, vlasnika Ljubiše Cmiljanovića, učestvuje u ovogodišnjoj akciji za cvetne oaze Prijepolja i Nove Varoši. Ljubiša Cmiljanović kafanu Ruža u Kamenoj Gori otvorio je 2004. godine. Kako tada, tako i danas, dvorište ispred kafane ukrašeno je cvećem. Ja nekako i volim cveće, volim, baš nekako uživam u tome. Međutim, i mnogi su onda krenuli tu da gaje cveće, da se bave sa tim. Tako da sam ja inače i zadovoljan baš sa tim radom kad vidim ljudi da ulepšavaju svoja dvorišta i tako sređuju, baš to je
nešto i neki pomak napred i tako. Uglavnom, deca i supruga najviše se brinu oko toga, pošto ova mlađa čerka, ona je završila poljoprivredni fakultet, pa ona voli malo više oko toga da radi i tako oko toga. Malo oko bašte i svega toga, tako da radimo porodično, to uglavnom radimo. Kamena Gora na nadmorskoj visini preko 1000 metara ne pogoduje svim vrstama cveća. Ja sam neke te ruže voleo da imam tako, pogotovo ove, ali ne vredi, ne može. Ja sam pokušavao sad, ja da imamo tu jednu divlju ružu koja ponešto uspeva tu pored kuće, ali volim i one ruže puzavice koje idu jako, mislim, obožavam, ali ne može tu da uspe i tako. To mi je najviša želja bila da ipak, ali ne vredi. Kadife tu jako su izražene, one pogotovo u jesenjem periodu, one dugo mogu da izdrže baš sve dok ne počnu slane, to bude jako lepo u jesenjem tom ambijentu i tako. Moramo negde u stvari da održavamo i kad su malo hladnije noći, onda sklanjamo cveće i tako malo moramo da čuvamo, da gajimo, a pretežno i gajimo cveće koje ipak i pogoduje nekako toj nadmorskoj visini, znate. I onda tako i održavamo, uspemo da održimo nekako. Mada sam ja svaki dan tu, pa onda vodim računa uveče šta, kako će da bude vreme i tako. Za turiste koji posećuju Kamenu Goru, ambijent kafane Ruža dodatno popravlja utisak o ovom planinskom selu. Nekako se ljudi kad dođu tu, pogotovo sa strane, osjećaju jako prijatno, pogotovo što je to nekako sve u skladu prirode, drvo, kamen i tako, i onda to ljude nešto i privlači baš ovaj, i uglavnom ljudi ipak daju svoje neko mišljenje i stvarno su oduševljeni sa tim kad vide da to ovaj, ipak tu nešto ima i tako lepo se osjećaju, odmaraju, uživaju u prirodi i tako. Najlepše bašte i balkoni u ovogodišnjoj akciji bit će proglašeni polovinom avgusta. Prijepolje će na 53. Mosi, koje se u Rogatici održavaju od 13. do 17. jula, predstavljati 110 sportista i sportiskinja koji će učestvovati u 14 nadmetanja, 9 u muškoj i 5 u ženskoj konkurenciji. Prijepolje će u Rogatici imati najviše predstavnika posle grada domaćina. U muškoj konkurenciji učešće je uzeto u atletici, odbojci, košarci, rukometu, šaku, planinarstvu, malom fudbalu, ribolovu i beach voleju, dok će sportistkinje učestvovati u atletici, odbojci, košarci, rukometu i beach voleju. Od naših takmičara i takmičarki, sudeći prema broju učesnika, najteži posao će imati ekipa u malom fudbalu, u kojem je prijavljeno 16 ekipa. Slede ribolovci koji će se takmičiti u konkurenciji predstavnika 15 opština. Odbojka i beach volej u konkurenciji žena okupit će po 14 ekipa, šah za muškarce 13, a košarka i planinarstvo u muškoj konkurenciji po 12 ekipa. Otvaranje igara je zakazano za sredu kada će biti odigrana prva fudbalska utakmica i održane trke na 800 metara za žene i na 1500 metara u obe konkurencije. Prvi pravi takmičarski dan je četvrtak kada skoro sve ekipe po prvi put izlaze na teren. Odbojkaši se u 16.45 sastaju sa Bajinom Baštom. U grupi se nalazi još i Priboj sa kojim se sastaju u petak. U muškoj odbojci takmiči se ukupno 6 ekipa. U drugoj grupi su Novi Pazar, Bjelopolje i Foča. Odbojkašice u četvrtak u 9.15 igraju protiv domaćina Rogatice. U grupi su još i Priboj i Ivanjica sa kojom Prijepoljke igraju u 18 sati. U petak prije podne se sastaju sa Pribojem, a već u popodnevnim satima kreću razigravanja za konačni plasman. Košarkaši se nalaze u grupi sa Sokolcem, Čajetinom i Višegradom sa kojim igraju prvi meč u četvrtak u 9.15. Košarkašice igraju prvu utakmicu u 10.30 protiv Pljevalja, a na takmičenju su prijavljene još ekipe Požege, Kolašina i Novog Pazara. Rukometaši su u grupi sa Bajinom Baštom i Goraždem, sa kojim igraju prvi meč u 10 sati. Rukometašice su u grupi sa Mojkovcem i Plavom, a prvi meč igraju protiv Mojkovca u 18 sati. U malom fudbalu Prijepoljci prvu utakmicu igraju u 10 sati protiv Čajnića, a u grupi su još Nova Varoš i Sokolac. Ekipa opštinske organizacije sportskih ribolovaca Lim iz Prijepolja u sastavu Predrag Bube Purić, Miladin Mlađo Šundek i Vladimir Malešić osvojila je treće mesto na memorijalnom kupu Mujagić Ejup Jupko, koji je na Uvačkom jezeru na takmičarskoj stazi Ponorac organizovalo udruženje sportskih ribolovaca Vapa iz Sjenice.
Prijepoljci su do bronze došli osvajanjem 9 poena i po jedne srebrne i bronzane sektorske medalje. Prvo mesto na takmičenju pripalo je ekipi Lim Stari Grad iz Priboja, za koju su nastupili Sanel Kukić, Semir Saračević i Adnan Hasanagić, dok je drugo mesto osvojila ekipa iz Jagodine. Najbolji na stazi je bio Sanel Kukić. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Od 5. do 20. jula u S-Commercu Pilka, klasik pileća kobasica 400 grama 129, Franca, juneći narezak 150 grama 69, Sremsko brašno, tip 400 meko 1 kg 39 dinara. U utorak nas očekuje sunčano i toplo vreme. Meteorolozi najavljuju da će živa u termometru dostići 34. podeljak Celzijusove skale. Lokalno je moguć razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. Slično vreme će se zadržati do petka, kada je najavljeno osveženje i temperatura niža za 10 do 15 stepeni. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Humanitarna organizacija Stara Raška Prijepoljskoj bolnici donirala 7 kompjutera neophodnih za primjenu integrisanog zdravstvenog informacionog sistema. U tropskim danima ne izlagati se preterano suncu i povesti računa o ishrani i odevanju. Savjet je doktorke Elvire Strujić. Na 53. Mosi u Rogatici Prijepolje će predstavljati 110 sportista i sportiskinja koji se takmiče u 9 sportova. U utorak sunčano sa temperaturom oko 34 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!